U redu, povešću njega sa nama i vidimo se tamo kad izađemo na put. Cilj nam je da migranti budu tamo gdje im je mjesto, u prihvatnim centrima, da oni koji se kreću, kreću se sa legalnom dokumentacijom. Evo se, obično tako bude. Nasilje se odvija između pripadnika ovih kriminalnih grupa, ono je brutalno, radi se o borbi za teritoriju sa kojoj oni mogu da krijumčare, radi se i o krvnoj osveti među njima, podsjetit ću da je mnogo tu ljudi uključeno, a da oružje dobijaju pre svega na lokalni način, bilo sa Kosova ili iz naše zemlje, ali tako da ne treba imati zabludu da, i misliti da se ovdje radi o nekim novim migrantima, teroristima ili nasilnicima, ovdje se radi o vrlo organizovanom kriminalu koji... Gdje nađeš ovu kuću? Ili sve sam. A? Ovo.